U devetom kolu druge muške lige grupa B košarkaši Pirota poraženi su Zemun od Borca 94-71. Opet je do izražaja došao s manjem broj igrača u rotaciji. U našem timu najefikasniji sa 20 poena bio je Đolić. Vukićević je postigao 17 uz indeks uspešnosti 20, a Stepanović 11 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuju Halike ekipu Slodesa. U osmom kolu prve regionalne lige U grupa B, košarkašice gimnazijalac Tigra su na gostovanju u Smederevskoj Palanci pobedile ekipu Palanka 2021 sa 73-44. Najefikasniji u našem timu bile su Teodora Stošić 18, Vera Đorđević sa 17 i Nađa Đorđević sa 14 poena. Gimnazijalac Tigar je u narednom kolu slobodan. U osmom kolu druge ligi Istok odbojkaši Pirota su na gostovanju u Nišu savladali ekipu desetke sa 3-1 u setovima i sada imaju skor 4-4. U narednom kolu odbojkaši Pirota dočekuju ekipu Toplički Vitezovi iz Prokuplja. U devetom kolu treće ligi Istok futsal klub Pirgos je sinoć u hali Kej savladao ekipu Ozrene i Sokobanje sa 8-3. Golove za naš tim postigli su Jonić i Manić po 2, dok su Nikolić, Selimović, Vasić i Đorđević postigli po 1 gol. Klub malog fudbala Pirot svoj meč igra večeras od 21 sat u Prokuplju sa istoimenom ekipom. U Novom Sadu juče održan Butterfly Cup 2022. godine u ritmičkoj gimnastici. Klub ritmičke gimnastike Sirena iz Pirota imao je 13 predstavnica, 9 sa okitilom medaljama. U svojim kategorijama zlatne medalje su osvojile Luna Jonović, Mila Jonović i Jelena Petković. Srebrne medalje Kristina Stojmenov, Iva Petrov, Iva Mančić, Ljubica Golubović, Milica Jović, dok je bronzanu medalju osvojila Lara Petković. Četvrto mesto pripalo je Jelki Krstić i Danici Aleksić. Kata Mančić je zauzela peto mesto, a zapažen nastup imala je i Vera Mančić. Za naše ritmičarke ovo je bilo posljednje takmičenje u ovoj sezoni. Na četvrtom međunarodnom turniru adaptivnom plivanju održanom u Sofiji u konkurenciji 108 plivača sa fizičkim i intelektualnim poteškoćama, Stefan Ćirić iz plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom Pirot je osvojio dve zlatne medalje, i to u disciplinama 25 metara slobodno i 25 metara leđnim stilom. Nastupio je i u disciplini 50 metara slobodnim stilom gde je zauzeo šesto mesto. Stefan Ćirić narednog vikenda učestvuje na plivačkom mitingu u Skoplju.